Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli slikom na stadion Čukaričkog. Uskoro nas očekuje početak utakmice, revanš meč između Crvene zvezde i St. Patrika u okviru Omladinske lige šampiona. Naši omladinci imaju pozitivan rezultat iz prvog meča, 2-1 su slavili u Irskoj pogocima Marka Lazetića, a vidjet ćemo kako će proći ovaj meč, nadamo se prolasku naših omladinaca u narednu fazu takmičenja. Igrači obe ekipe izašli su polako na teren, predvođeni sudijskom trojkom. Glavni arbitar na ovom meču biće Manfredas Lukjan Kukas, njemu će pomagati Edgars Bučinkas i Georg Anarkelijan. Sva trojica arbitra iz Litvanije, četvrti arbitar Milan Stefanović iz Srbije. Omladinci Crvene zvezde zaista dobro igraju ove sezone, imaju 8 pobjeda u nacionalnom šampionatu, pozitivan rezultat iz prvog meča, iako desetkovani danas naši omladinci na ovom meču, pokušat će da izbore plasman u narednu rundu takmičenja, gde će se eventualno susresti sa boljim iz dvomeča, Dom Žale, Empoli. Možda je pravo vreme da vidimo i startne postave obe ekipe. Marko Nežić se odlučio za standardnu formaciju 4-4-2 na golu Bogdan Marinković, desni bek Ognjen Mimović, levi Viktor Radović, štoperski tandem na današnjem meču Stefan Leković i Luka Lečić, potom četvorica veznih fudbalera Marko Ćurić, Marko Stojanović, Pavle Ognjenović i Mihajlo Milosavić, potom dvojica napadača Stefan Pirgić i Aleksandar Kahvić, kapiten Marko Ćurić u pozdravu sa kapitenom St. Patrika. Reč je o fudbaleru sa brojem 10, Adam Murphy, a kada je u pitanju sastav gostiju na današnjem meču, Kevin O'Connor se odlučio za sledećih 11 fudbalera, formacija 3-5-2 na golu Josh Keely, potom trojica štopera Ben Curtis, Drag Riley, potom Sam Curtis, onda petorica veznih fudbalera Ross Fay, potom Darius Lipsluk, Klan Korbali, Luke O'Brien i Adam Murphy i dvojica napadača danas Thomas Lonergan i Jack O'Reilly. Tradicionalan pozdrav naših omladinaca pred početak utakmice. Pre svega nadamo se da ćemo gledati dobar fudbal i nadamo se prolasku naših juniora u dalju fazu. Kada je u pitanju klupa Crvene zvezde, tu su rezervni čuvar mreže Nikola Borjan, potom Goldin, zatim Bratislav Marić, Lazar Đurić, Nikola Pantić, Uroš Branković i Davor Rakić. Sa druge strane, Kevin O'Connor na klupi pored rezervnog čuvara mreže Molija, ima na raspolaganju još Clarka, potom Bartlija, Enijenze Kve, Simbi Mozambi i Bjorn. Uskoro očekujemo da glavni arbitar da znak za početak utakmice. Zvezda, uslovno rečeno, domaći na ovoj utakmici. Igra se meč na stadionu Čukaričko koji ispunjava sve uslove za UEFA takmičenja. Sećamo se da su pre dve godine naši mladinci igrali na stadionu Voždovca, na stadionu tržnog centra Stadion. Ovoga puta Zvezda domaći na stadionu Čukaričkog. Prvi napad na utakmici imaće gosti koji igraju u svojoj rezervnoj garnituri dresova, tamno-plava oprema, sa druge strane Crvena zvezda u svojoj tradicionalnoj crveno-beloj garnituri. Takođe, pored Marka Lazetića, danas izostanak u Crvenoj zvezdi, Marko Nedić nije mogao da računa na Stefana Melentivića koji je dobio crveni karton, tačnije drugi žuti karton u Irskoj, potom izostanak i Mirka Nikolaševića zbog obaveza u okviru kadetske reprezentacije Srbije. Dobro je skočio Leković, pokušavaju Irci takozvanim dugim loptama da odmah zaprete golu Bogdana Marinkovića. Pokazuje ovde Lonergan svoju brzinu, prati ga Radojević i bit će prvi udarac iz ugla za gostujući sastav. Sigurno da će St. Patrick pokušati da pogotkom u ranoj fazi meča, da tako kažemo, pokvari planove našim omladincima kada je u pitanju plasman u dalju fazu takmičenja. Sada je dobro skočio Stojanović, lopta dolazi do Marfija, njegov dobar potez. Potom još jedan centaršut, lopta dugo putuje, skočio je Leković, potom Sam Curtis na kratko,
primirio je Fej loptu, a onda više se prostora otvara za Kakvića, međutim nije uspeo da proigra Marka Stojanovića, čuva loptu ovde Sam Kurtis i odlaže nazad do Kilija. Crvena zvezda je zaista dobro igrala u prvoj utakmici. Otvorili su u ranoj fazi meča crveno-bijeli utakmicu pogodkom Marka Lazetića, potom idealan tajming za drugi pogodak, sam finiš prvo polovremena. U nastavku meča St. Patrick je pokušavao da dođe do pogodka, ali nije uspevao. Tek su u nadoknadi vremena tada domaćini na utakmici uspjeli da smanje rezultat. Dobro se oslobodio igrača Mimović, potom lopta ide za Stefana Pirgića. Istrčao je Kili, potom ovde Leković bez prekršaja oduzima loptu i šalje što dalje od svog gola. Vraća se sada O'Brien na mesto gde je lopta napustila teren. Potom Riley u problemima, prišao je tu Korbali. Uspeli su nekako gosti da se snađu, ali veoma borben Ognjen Mimović. Potom out za Crvenu zvezdu. Neće žuriti crveno-beli i preterano na ovoj utakmici. Znaju da imaju rezultat koji im obezbeđuje prolaz dalje, ali svakako da je dobro poznato da ekipa Marka Nedića uvijek igra na gol više i da igraju izuzetno napadački fudbal. Mudar potez Radojevića, lopta je izašla van terena. Viktor Radojević zaista dosta znači igri naših omladinaca. Često se ponavlja u fazi napada i svojim ubacivanjem iz drugog plana i tekako zna da zapreti. Postigao je i jedan pogodak omladinskoj ligi Srbije. Sada lopta ide za Marfija, tu je Lečić. Lečić koji je rođen 2005. godine, igra sa rivalima koji su stari 2 do 3 godine od njega i svakako da mu to dosta znači za njegovu karijeru. Sada nema prekršaja, iako se čulo veoma jako posle ovog starta. Čini mi se da je to bio Jack O'Reilly. Biće sve u redu sa Lečićem. Marinković na desni bok gde je Mimović, potom Leković. Odmah je prišao po loptu Marko Stojanović, ali Lečić je odlučio za Bogdana Marinkovića, potom Leković. Ovo su njegove specijalnosti, sjajno iznosi loptu. Mimović zadrža loptu u terenu, potom ide paza Pirgića. Tamo je Riley koji vraća nazad do Kilija. Dobar Ćurić na sredini terena, ali lopta dolazi u noge fudbalerima St. Patrika u nedozvoljenoj poziciji Jack O'Reilly. Videlo se to odmah prilikom ovog dodavanja. Treba biti oprezan u ovim situacijama kada defanzivna linija stoji daleko od gola. Izuzetno brzi i Lonergan i O'Reilly. Mirno kombinuju Lečić i Leković, dvojica fudbalera koji su nedavno potpisali ugovor, tačnije Leković je produžio ugovor sa Crvenom zvezdom dok je Lečić potpisao profesionalni ugovor sa našim timom do 2024. godine. Biće out za St. Patrick. Dugo traje izvođenje ovog prekida. Statični fudbaleri u plavim dresovima. Sada je prišao Marfi po loptu. Ipak lopta ide na Lonergana. Dobro je skočio, otvara se više prostora za Lipsluka. Ide na Leković, ali Leković sjajno čita ovu nameru veznog fudbalera St. Patrika. Ponovo izvođenje lopte sa strane. Okrizno se sada Lipsluk, gradi se Radojević. Nešto jači kontakt je potom usledio, Radojević je ostao na travi i dosuđen je prekršaj za Crvenu zvezdu. Marko Neđić, mladi stručnjak koji predvodi naše omladince sa trenerske pozicije,
uradio je velike stvari sa našim mladincima, samo da ispratimo, pogrešio je Bogdan Marinković, šutira, pokušao je Tomas Lonergan sa nekih 17 metara, šutirao je jako, ali ne i precizno, lopta je otišla preko prečke, sreća za crveno-bele. Sigurni smo da će St. Patrick pokušati da iskoristi ove greške koje se naravno dešavaju u omladinskom futbolu i da na taj način pokuša da zaprati golu Bogdana Marinkovića. Ovoga puta Lonergan nije bio precizan. Mimović prema Kakviću, lepo je skočio Kakvić, sad na Milosavić. Ide lopta za Stojanovića, brz je Stojanović. Dobar dribling, usledio je potom i kontakt i bit će odlična pozicija za Mihajla Milosevića da uputi direktan udarac ka golu Kilija. Ovo su pozicije iz kojih Mihajlo Milosević je tekako može da pogodi mrežu. Mada iz ove situacije možda Mihajlo Milosević uputi centrošut. Otišli su tamo i Leković i Lečić, ali sada se vraćaju stoperi Crvene zvezde, ipak neće previše rizikovati Marko Nedić kod ovakvih situacija. Već sam napomenuo da su napadači St. Patrick izuzetno brzi i da na taj način iz eventualne kontre mogu da zaprete. Vidjet ćemo da li će Milosević uputiti direktan udarac, možda će i gađati Kahvića. Sada Milosević na gol, nije ovo bilo precizno, nema promene rezultata u 8. minutu, ali beležimo prvi pokušaj Crvene zvezde da postigne pogodak. Krenuli su iz zadnje linije gostujući futbaleri, dobro iznose loptu, ali sada Stojanović je uspeo da preseče ovo dodavanje. Pavle Ognjenović, futbaler koji se izuzetno dobro služi levom nogom i sigurno će praviti dosta problema. Sada Ćurić, njegove bravure na terenu, ide lopta do Radojevića, traži loptu Stojanović, ali pogodio je Marfija i lopta će pripasti futbalerima Crvene zvezde. Lopta ide preko Kahvića, ali ne stiže do Stojanovića. Sada Marfi, tu je Mihajlo Milosević. Zakačila je popularnog Mesija lopta u ruku, tako da će pripasti gostujućim futbalerima. Iako je utakmica počela pre 9 minuta, tribine stadiona Čukaričkog se i dalje polako pune. Očekujemo i veliku posjećenost, imali su podršku naši mladinci u Irskoj od najvatrenijih navijača, tako da očekujemo i da na ovom meču imaju podršku od strane 12. igrača Crvene zvezde. Lepo dodavanje Kahvića za Milosevića. Nije se oslobodio na vreme lopte Milosević, dobra prilika za polukontru. Sada Marfi, njegovi dobri potezi, lak posao za Bogdana Marinkovića, iako je precizno šutirao Adam Marfi, ne treba mu ostavljati previše prostora. Lepo Pirgić za Mimića, Mimovića, potom Pirgić traži Kahvića. Nije Aleksandar Kahvić fudbaler koji često koristi lopte u prostor, ali zato kad je lopta u njegovim nogama je i tekako opasan. Sada Kili gađa Lonergana, dobro je skočio Lečić, potom Milosevi za Stojanovića, dobar start na sredini terena, međutim lopta dolazi pravo u noge Marka Ćurića. Traže loptu Lečić, ali Bogdan Marinković se odlučio za Stefana Pirgića. Dobro je skočio Rajli, ali Stojanović dobar na sredini terena, veoma čvrst u duel igri. Potom Ognjenović za Mimovića, Mimović je izuzetno brz futbaler, pravio dosta problema u Irskoj. Sada je pretrčao O'Briena, ali nije uspeo da prođe pored Bena Kurtisa. Prišao je tamo po loptu Ross Fay, međutim loptu na kraju dobija Jack O'Reilly, ali crveno-beli brzo dolaze do poseda. Krenuo je napred Radojević, da li ćemo vidjeti njegov centrošut na drugu stativu, tamo je Ognjenović, šansa je,
Dobar pokušaj, udarac glavom Pavlo Gnjenovića u 11. minutu. Jako je dugo putovala ova lopta Radovića, pomalo zaboravljeno. Ognjenović na drugoj stativi gađao je dobro, ali na mesto je bio Josh Kili i uspeo da skrene loptu u korner. Prvi udarac iz ugla za crveno-bele. Ponovo Mihajlo Milosević kraj lopte, on je zadužen za izvođenje svih prekida. Dobar centar šut, Leković, šansa je i evo gola! Stefan Leković! Dolazi Crvena zvezda do prednosti u 12. minutu igre. Ono što nije uspeo da realizuje Pavle Ognjenović jeste Stefan Leković. Sjajan skok i pogoda glavom zvezdinog štopera. Pogledajte koliko znači crveno-belima ovaj pogodak, pogotovo Stefanu Lekoviću. Već sam rekao da je produžio ugovor sa Crvenom zvezdom i da je sjajno odigrao u Irskoj, a sada je potvrdio svoju dobru partiju iz prvog meča i postiže pogodak u 12. minutu. To je ono što je trebalo našim omladincima, pogodak u ranoj fazi meča. Sada je ukupan rezultat 3-1 i to je korak nazad za fudbalere St. Patrika, kojima će biti znatno teže da izbore pozitivan rezultat, kao i u seniorskoj ligi šampiona, tako i u omladinskoj. Gol u gostima više ne važi, što možda otežava našim omladincima, ali sada je već prednost od 2 gola razlike. Naravno, treba biti oprezan, tek je 13. minut utakmice. Ognjenović. Lopta ide za Kahvića, Kahvić se sjajno okrenuo i dalje Kahvić, ide paza Pirgića. Nesebičan je ovdje bio Aleksandar Kahvić, iako je mogao sam da završi akciju i da uputi udarac ka golu. Ono što sam i malo pre spomenuo, izuzetno opasan kada primi loptu u noge Aleksandar Kahvić. Jednim potezom je uspeo da okrene Bena Kurtisa, sada Ognjenović, borbe na sredini terena, potom Leković za Radovića koji se okliznuo, ali uspeo je da zadrži loptu u igri. Na kratko fej. A onda borbeni Stojanović i Milosavić, nekoliko lepih dodavanja. Stojanović, ispred njega je Ben Kurtis. Prišao je i Mihajlo Milosević, ali sada tek dobija loptu Ćurić. Ćurić ka Miloseviću, nije u nedozvoljenoj poziciji Stojanović, ali ovoga puta je pročitao njegovu nameru Lipsluk. Na kraju out za naš tim. Konstantno naši juniori dobijaju instrukcije od Marka Nedića, što im dosta pomaže pri samoj igri. Radojević, nekoliko njegovih lepih driblinga, opasnosti dalje traje. Prošla je lopta kroz kazneni prostor, ali stigla je do Mihajla Milosevića, potom Leković, sada riskantan potez, otvara se nešto više prostora, dobri potezi i Lonergana, prati ga Leković. A vratio se i Marko Ćurić i pomogao saigraču da zatvori ovu opasnost. Ali loptom je posljednji igrao Marko Ćurić, bit će out za St. Patrick. Dobar centar šut, lopta je preletela tamo i Marfija i Radovića, do nje je prvi stigao Lipsluk. Odmahao je rukom ovde glavni arbitar. Bilo je tu blago kontakta, ali sigurno nedovoljnog za 11-terac. Kahvić nije uspeo da sačuva loptu. Potom Korbali. Lopta je već na levom boku kod O'Briena. Prišao je po nju Fej. Može da promeni stranu, ali odlučio se za Jacka O'Reillya, koji se nalazi u nedozvoljnoj poziciji. Već druga situacija u kojoj se fudbaleri St. Patrika nalaze u ofsajdu. Ovoga puta kasnio je Fej sa dodavanjem, a ranije je krenuo Jack O'Reillya.
prepustit će sada Leković Bogdanu Marinkoviću izvođenje ovog prekida. Ne tako visok tempo utakmice. Vidjeli smo po nekoliko pokušaja s obe strane uz pogodak Stefana Lekovića. Skočio je dobro Rajli, a Mimović mirno pušta da lopta napusti teren. Neće se ni zaletati omladinci Crvene zvezde. Pokušat će mirno kroz pas igru i kroz kombinovanje da stignu do gola. Sada Mimović prevario je nekoliko igrača Sen Patrika, ali nije uspeo da provuče ovo dodavanje za Kakvića. Potom Leković dobro postavljena, onda Ćurić, ono što i tekako zna Marko Ćurić jeste da stane na loptu, a sada pročitao je njegovu nameru Marfi, brz je Ćurić, uspeo da ga stigne, ali Marfi, njegovi dobri potezi na kraju, Leković, pravovremen klizeći start Stefana Lekovića, uspeo je da izblokira ovaj udarac i pokušaj Marfija i na taj način sačuva svoj gol. Pomogao i Bogdanu Marinkoviću u ovoj situaciji. Pored pogotka, još jedna velika stvar koju je Stefan Leković uradio na ovom meču. A sada Marko Ćurić se žali na povredu. Ne bi valjalo kada Ćurić ne bi mogao da nastavi utakmicu. Već sam napomenuo na startu meča da je Marko Nedić imao dosta problema kada je u pitanju izbor igrača za ovu utakmicu. Već sam rekao da su Stefan Marinković i Mirko Nikolašević zbog odsustva u reprezentaciji Srbije, kadetskoj reprezentaciji Srbije, odsustvovali sa ovog meča, kao i Melentijević koji ima crveni karton, a takođe i igrači koji igraju za naš razvojni tim, koji bi imali pravo da nastupe za Crvenu zvezdu u okviru omladinske lige šampiona, takođe nisu na ovom meču i Marko Nedić ne može da računa na njih. Moraće privremeno da napusti igru Marko Ćurić sa desetoricom fudbalera na terenu. Trenutno Crvena zvezda, Lazar Đurić će možda ući u igru ukoliko Marko Ćurić ne bude mogao da nastavi utakmicu. Ide centrašno na prvu stativu, dobro je skočio Kakvić, ali sada treba izblokirati ovaj udarac. Ide lopta do Lipsluka, njegov pokušaj, sjajna odbrana Bogdana Marinkovića. Kakvu paradu je sada napravio čuvar mreže Crvene zvezde, a onda i pokušaj Rajlija. Sa nekih 20 metara šutirao je štoper St. Patrika, međutim nije ovaj udarac išao u okvir gola, ali kakvu intervenciju pre toga imao mladi čuvar mreže Crvene zvezde. Često je trener naših golmana u omladinskoj školi Bojan Jorgačević napominju da kogod stane na gol, da Crvena zvezda ima poverenje u njega i da će odraditi svoj posao na maksimalan način. O'Brien, ide lopta ka Korbaliju, kombinuju Rajli i Ben Kurti, sada lopta kod Sam Kurtisa. Dugo dodavanje ka Lipsluku, zagradio se Lečić, ali došao je Lipsluk do lopte. Sada još jedna velika šansa, ali ovoga puta Radović interveniše. Svakako da se nisu predali gostujući fudbaleri da će želeti da postignu pogodak, već da kažemo druga ili treća opasnost koja dolazi na sličan način. Dvadeseti minut utakmice, Crvena zvezda vodi od 12. minuta pogodkom Stefana Lekovića. Iako su gosti, da kažem, imali više šansi uz pomoć Lekovića, Radojevića kao i Bogna Marinkovića, crveno-beli su odbranili svoj gol, a sada Kahvić radi dobar posao. Vratio se duboko na svoju polovinu i izborio prekršaj za Crvenu zvezdu. A moraće da se izvrši prinudna izmena. Izgleda Marko Ćurić neće moći da nastavi utakmicu. Veliki hendikep za Crvenu zvezdu. Znamo da kapitan našeg tima radi zaista veliki posao na terenu, kako u defanzivi, tako i u ofanzivi.
ove sezone postigao i 4 pogotka, a sada je, čini mi se, dobio udarac u lice Viktor Radović, iako je glavni arbitar dosudio prekršaj u korist St. Patrika, a Bratislav Marić će ući u igru. Marić, iako matično nastupa na poziciji levo beka, činiće štoperski tandem zajedno sa Stefanom Lekovićem, dok će Luka Lečić igrati na poziciji defensivnog veznog i on će praktično zameniti Marka Ćurića. U njegovi ulozi nije Lekoviću strano da igra na poziciji defensivnog veznog, na tom mjestu upravo igra i za kadetsku reprezentaciju Crne Gore. Dobro je skočio Leković, on je preuzeo kapitensku traku nakon izlaska Marka Ćurića, ali opasnost i dalje traje. Sada je Mimović oduzeo loptu. Dobro je skočio Ben Kurtis. Ide lopta ka Lonerganu, ubacivanje u kazneni prostor, dobro intervenisao Leković, potom Lečić, od svega gol out. Vidjet ćemo kako će se snaći Bratislav Marić na poziciji štopera. Njegova matična pozicija jeste kraj leve out linije. Vidjeli smo da se zagrevao i Lazar Đurić, koji bi mogao da odgovori zahtjevima zadnjeg veznog fudbalera. Ponovo dobar start Lekovića. Onda Ognjenović. Krenuo je napred i Mimović. Upravo on dobija loptu. Ispred njega je O'Brien, brži Mimović od O'Briena. I dalje Mimović sa loptom. Centar šut ka Kakviću. Šansa je, skočio je Kakvić, ali tu je bio i Ben Kurtis, koji mu je dodatno zasmetao da uputi udarac u okvir gola. Sada Marić ka Lečiću, nešto lošije dodavanje. Vuče loptu Fej. A onda Lečić na kratko igra loptom, potom Leković ka Kakviću, izuzetno snažan Aleksandar Kakvić. Sada Ognjenović može da promeni stranu, krenuo je napred Stojanović, dobit će loptu Stojanović, ispred njega je Ben Kurti, Stojanović šutira, pravo kilija. Brani čuvar mreže St. Patrika. Imao je Stojanović možda i boljih rešenja. Na kraju se odlučio za udarac ka golu. Ali šutirao je pravo u čuvara mreže St. Patrika. Ne izlaze previše visoko, crveno-beli. Nema visokog pritiska na štopere St. Patrika. Prilazi po loptu Korbali, ali zatvoren od strane Kahvića. To je ono što i želi Marko Nejić, da zatvori vezne fudbalere St. Patrika, kako ne bi mogli da prenesu loptu i težište igre na polovinu Crvene zvezde na lak način. Sada Sam Kurtis, Radović, odličan tajming i izlazak na loptu, međutim nije uspeo da proigra nikog od saigrača. Onda Marić pravovremeno izleće i izbacio loptu out. Nezgodno dodavanje Korbalija, dobija Kakvić instrukcije od Marka Nejića, ali sjajno se snašao Kili i uz dobar prijem uspeo da otkloni ovu opasnost. Leković na kratko, pa Mimović. Stiže lopta do Mihajla Milosevića, potom Pavle Ognjenović. Sačekat će Ognjenović podršku od saigrača. Sada Lečić može da promeni stranu. Sam je Radojević. Upravo on dobija loptu. Potom Stojanović, pa ponovo Radojević. Ide lopta nazad do Marića. Imao je Marko Nejić kao opciju na poziciji štopera Nikolu Pantića, koji takođe se bolje snalazi u veznom redu, ali već na nekoliko mečova ove sezone igrao na poziciji štopera. Sada nisu se razumeli najbolje Stojanović i Radojević. Biće out za Crvenu zvezdu.
Kahvić izuzetno snažan, kao što sam napomenuo, nema prekršaja, snažan je i Lipsluk, ali lopta ne dolazi u noge Lonerganu. Trenutno on najistureniji u ekipi St. Patrika, riskantno dodavanje Radovića, bilo je tu i kontakta, oštar start Jacka O'Reillya. Marić pa Radojević, pod pritiskom Radojević, treba se brže osloboditi lopte u nekim situacijama, ali sada i Lipsluk i Jack O'Reillya se nisu baš najbolje sporazumili. Onda Stojanović pokušao atraktivno ovde da prevari Sema Kurtisa. Ognjenović, sada i njegov potez više, otvara se dosta prostora tamo na levom boku, krenuo je napred Fej, a dobija loptu Luke O'Brien. Ponovo lopta ide ka Feju, ali zatvorio je taj deo terena Luka Lečić, međutim lopta dolazi ponovo u noge fudbalera St. Patrika. Sada Kahvić izdržao je dva duela. Stojanović, lep dupli pas njega i Milosevića, ali požurio je Stojanović sa ovim dodavanjem, krenuo je u dubinu Aleksandar Kahvić. Sada Pirgić udvojen u ovoj situaciji, onda Milosević na kratko, pa Pirgić odlaže za Stojanovića. Milosević dao je sebi nešto jači for, ali uspeo da se na kraju izvuče iz ove situacije. Onda Ognjenović, njegov pokušaj sa velike distance, Pavle Ognjenović, nije ovo išlo u okvir gola, ali pokazuje Crvena zvezda da može da zaprati iz gotovo svih pozicija na terenu. Sada pokazuje Josh Kili svojim stoperima da izađu. Stojanović je bolji u ovom skoku, a potom lopta od Korbali izlazi van terena. Teren Čukaričkog u zaista dobrom stanju, i juče su na njemu naši omladinci odradili i poslednji trening pred ovu utakmicu. Nekoliko duela na sredini terena, onda Stojanović. Ponovo lopta kod osmice Crvene zvezde, ali nisu se razumeli on i Pirgić. Fej ka Benu Kurtisu. Potom Sam Kurtis, dugo dodavanje, dobro postavljen Stefan Leković. Onda Lečić spušta loptu za Radojevića. Više prostora za Mihajla Milosevića. Ipak zastali su crveno-beli. Ognjenović. Mimović izbacio je ovde lako, čini mi se, Jack O'Reillya, ali nije uspeo da zadrži loptu u granicama igrališta. Onda više prostora za Korbalija. Sada sa loptom Fej, kreće napred Luke O'Brien, njegov centrošut. Leković ponovo dobro postavljen. Onda Kahvić izuzetno dobro igra leđima. Odložio je loptu za Stojanovića, izašao je visoko Radojević. A onda uspeo je Lonergan da sačuva loptu i da je prosledi dalje za Lipsluka, ali Lečić ponovo odlično krpi ovakve situacije. Nije stiglo dodavanje do Pirgića, ali lopta dolazi pravo u noge Ognjenoviću, koji je sada požurio sa rešenjem. Tražili su loptu u noge i Pirgić i Mihajlo Milosević. Sačuvao je Josh Kili loptu u igri, a onda se spušta Klan Korbali. U ovakvim situacijama često po loptu, u prvom meču odigranom u Irskoj, najviše to radio Fej, ovoga puta nešto ofanzivniji Ross Fej u novoj ulozi na današnjoj utakmici.
ali čvrst Marić. Sada je ispao Radojević, ide sa loptom Tomas Lonergan. Ispred njega je Bratislav Marić i dalje sa loptom Lonergan, ali Marić u poslednji čas klizeći startom uspeva da izblokira ovaj pokušaj. Biće drugi udarac, pardon, treći udarac iz ugla za fudbalere St. Patrika. Za sada jedan su izveli crveno-beli i uspeli upravo iz njega da postignu pogodak. Moraće glavni arbitar ovde da opomene, čini mi se da je u pitanju Bratislav Marić koji je dobio opomenu od glavnog arbitra. A sada će Korbali ubaciti loptu, lopta ide na Peterac, opasno je, šansa je, biće još jedan udarac iz ugla, lopta je pala na Peterac, najbliže njoj je bio Rajli, ali čini mi se da je lopta svakako zakačila nekog od naših fudbalera i da je promenila smer i otišla u korner. Dobro, izvodi još jedan korner Korbali, ovoga puta na drugu stativu. Sada je to već peti udarac iz ugla za gostujuće fudbalere. Vidjet ćemo da li će biti eventualno neke uigrane kombinacije iz kornera. Sada opomena za fudbalere St. Patrika. Lopta mora biti postavljena na predviđeno mesto za izviđanje kornera. Prišao je tu i Mihajlo Milosević. Čini se da će sada lopta ići izlaznom putanjom od gola, a sada odlazi Korbali nešto dalje od korner zastavice. Da li ćemo vidjeti direktno ubačenu loptu pred gol Bogdana Marinkovića? Dugo putuje ova lopta, krenuo na nju Marinković, potom čini mi se da je Leković skočio, ali lopta se vraća u kazneni prostor. I dalje traje opasnost, Sam Kurti sa loptom, ali Bogdan Marinković, još jedna njegova sjajna parada, hvata čuvara mreže Crvene zvezde loptu i sačekaće naravno da se njegovi saigrači postave. Leković za Mimovića, prišao je tu odmah Pavle Ognjenović po loptu. Ona dolazi u noge Mihajlo Miloseviću koji je pod pritiskom gubi loptu. Više prostora za Lipsluka, šansa je Lonergan, da li sad ima 11 terca. Pokazuje glavni arbitar da je ovo bio start na loptu. Tako se i činilo iz ovog ugla. Dobar start Lekovića. Radović, Stojanović, sada on udvojen, ne uspeva da duže zadrži loptu, da li je ovde bilo kontakta, ide napred Lonergan, njegov pokušaj na drugu stativu, lopta prolazi kroz Peterac, širi ruke Jack O'Reilly, očekivao je loptu u noge. Sada Luke O'Brien, odličan pritisak Pavla Ognjenovića, lepo dodavanje ka Pirgiću. I dalje sa loptom Pirgić, ali sada Lipsluk startuje na loptu, potom Korbali. Nešto jači tempo utakmice u ovom trenutku, onda Stojanović čita ovu nameru i isnuti je prekrošen za svoju ekipu. Prilika da crveno-beli malo predahnu i stanu na loptu. Videli smo čak tri uzastopna udarca iz ugla koji su izveli gostujući fudbaleri. Kraj lopte Mihajlo Milosović, široku su i Mimović i Radović, možda će lopta ići na nekog od bekova Crvene zvezde, mada pred kaznim prostorom su Lečić i Kahvić, dvojica dobri skakača. Sada ubrzava igru glavni arbitar Milosović, oštra lopta, skočio je Rajli, potom čini mi se da je Lonergan izbacio loptu. Onda pod pritiskom Ben Kurtis, dobio je Radović udarac u lice, videlo se to iz ove situacije, prekinuće igru
Lukijan Kukas, litvanski arbitar. Prilika i da igrači predahnu i iskoriste ovu pauzu za osveženje. Nadamo se da će sve biti u redu sa Viktorom Radojevićem. Pridigao se levi bek Crvene zvezde, vratit će se na svoju poziciju, a uskoro će Lukijan Kukas stati znak da se utakmica nastavi. 37. minut igre prvog poluvremena. Crvena zvezda vodi od 12. pogotkom Stefana Lekovića posle sjajno izvedenog kornera Mihajla Milosevića. Kombinuju u defanzivnoj liniji futboleri Sen Patrika. Ali Radojević sada mudri u ovom duelu od Lipsluka, iako je Lipsluk dosta fizički jači od Radojevića. Radojević izlazi kao pobednik. Onda ne baš fair play potez zvezdnog futbolera Sen Patrika. Odlaže Radojević mirno loptu za Marića. Leković kao Gnjenoviću, lepo se slobodio Ognjenović, ovde Korbalija i bit će prekršaj za Crvenu zvezdu. Onda Leković šalje dijagonalu, išlo je ovo, čini se, u okvir gola, ali nije se dao iznenaditi. Josh Kili. Nisam siguran da li je Leković želeo da proigra nekog od svojih saigrača ili da uputi direktan udarac prema golu Josha Kilija. Sada kreće Stojanović na Bena Kurtisa, ali Radojević je još jednom sjajan u tajmigu, onda glavom ide lopta za Kahvića. Stići će lopta u noge Stojanoviću. Ponovo se lopta odbija do Marka Stojanovića, ali snažan je Lipsluk. Na kraju je vezni futbaler Sen Patrika izborio aut za svoju ekipu. Traži odmah Korbali loptu u noge, ali ona mora nazad do Rajlija. Traži se Tomas Lonergan. Leković još jednom bolji u skoku od centrafora Sen Patrika. Potom Radojević mirno za Stojanovića. Milosević i Stojanović. Potom Radojević nazad za Bogdana Marinkovića. Ne želi ništa da rizikuje. Bogdan Marinković, daleko lopta od njegovog gola. Ne baš najbolja procena Bena Kurtisa u ovoj situaciji. Onda O'Brien vraća loptu nazad. Veliki teret na veznim fudbalerima Crvene zvezde, tačnije na Stojanoviću, Lečiću, Miloseviću i Marku Stojanoviću. Oni su ti koji, da kažemo, diktiraju tempo igre i rade veliki posao u ofanzivnom kao i u defanzivnom delu igre. Leković još jednom na visini zadatka, ali ovoga puta nije uspeo da proigra Pirgića. Puštaju crveno-beli sada futbalerima Sen Patrika da igraju u poslednjoj liniji. Onda dobra kombinacija Lonergana i Marfija. Sada Lonergan, lopta je išla negde na neki 5-6 metara, ali ovoga puta je Lečić bio dobro postavljen. Ide do korner zastavice Klan Korbali. Marko Nedić je poslao na zagrevanje Uroša Brankovića, Nikolu Pantića i Lazara Đurića. Bilo je i ovo, čini se, opasno. Bio je tu Lečić u skoku sa Semom Kurtisom, ali nisu uspjeli ponovo da pogode okvir gola gostujući futbaleri. Sada Bogdan Marinković pokazuje sa igračima da izađu visoko.
ide lopta ka Kakviću, ali skočio Lečić, potom Ben Kurtis, pada lopta na nogu Marfiju, traži se Lonergan, skočuje Marić, ali iz drugog plana dolazi Lipsluk, izblokiran od strane Radovića, brži Radojević, ali veoma borben Lipsluk, onda Sam Kurtis, pa na pamet Korbali, sam je prihvatio loptu Marić i pronašao Stojanovića. Lopta ide na desni bok za Mimovića. Čini se da crveno-beli mogu bolje da koriste ove situacije i da rešavaju ove pozicije iz kojih mogu da ozbiljnije i brže krenu ka golu St. Patrika. Traži sada Marko Nedić, tačan pas, ali presekao je ovo dodavanje Korbali. Onda nekoliko njegovih dobrih poteza, bori se Pavle Ognjenović, na kraju je napravio i prekršaj, ali onaj faul koji spada u kategoriju mudrih prekršaja, sada je ispao Lečić i dobije udarac Sam Kurtis. Biće dobra pozicija da St. Patrick zapreti preko prekida. Vraća ovde Manfredas Luken Kukas loptu na mesto prekršaja, tu se odmah i našao Korbali koji je zadužen za izvođenje gotovo svih prekida u ekipi St. Patrika. Konstantno i aktivan Kevin O'Connor koji takođe kao i Marko Nedić daje instrukcije svojim fudbalerima. Otišli su stoperi St. Patrika tamo na liniju 16-terca, uigrana kombinacija, traži se Lonergan. Ima na ređima Stojanović, a onda Stojanović na kratko uspeva da interveniše, potom Kahvić odlaže za Stojanovića. Ne najbolje ispucavanje lopte, ali nije uspeo Korbali da primiri loptu. Prilika da Radović vrati loptu u igru i da crveno-beli nešto duže zadrže loptu u svojim nogama. Onda Kahvić za Lečića, na kraju lopta stiže do Mimovića, krenuo je napred Ognjenović, traži se Pirgić i krenuo je Kili na loptu i uspeo da interveniše, potom Lečić sjaja na sredini terena, bez prekršaja je ovde uspeo da zaustavi ovaj napad, onda Stojanović, sjajni driblinzi, ispred njega je Korbali, ali onda nešto slabiji centrašut. Dobija aplauze Marko Stojanović, sada sa zapadne tribine stadiona Čukaričkog. U samom smo finišu prvog dela igre, na travi je ostao Ognjen Mimović. Žali se na povredu desni bek Crvene zvezde i morat će da mu se ukaže pomoć. Ušli smo u 45. minut utakmice, vidjet ćemo koliko će produžiti prvi deo igre glavni arbitar. S obzirom da smo videli jednu prinudnu izmenu, jedan pogodak i nekoliko, tačnije dva ulaska lekarske ekipe na teren. Po nekoliko šansi na obe strane, Crvena zvezda osim pogotka u 12. minutu nije imala nijednu pravu konkretnu situaciju, ali pokuša i Kahvića, Marka Stojanovića, kao i Mihajla Milosevića i slobodnog udarca. Sa druge strane, nekoliko dobrih šansi su imali gostujući fudbaleri, nekoliko i sjajnih intervencija Bogdana Marinkovića, jedan sjajan klizeći start Lekovića. Igraće se još 3 minuta na stadionu Čukaričkog u prvom poluvremenu duela između Crvene zvezde i St. Patrika. Ide lopta na Kahvića, nešto jače dodavanje ka Miloseviću, kreće sa loptom Fej, treba biti oprezan u ovakvim situacijama i sačuvati svoj gol u nadoknadi sudijskog vremena. A onda Mihajlo Milosević, veoma agresivan, uspeo je da izbori aut za svoju ekipu. Vratit će se i Ognjen Mimović u igru. Ide lopta
ka Kahviću, skočio je Ben Kurtis. Potom Milosević, Pirgić za Stojanovića, levo prolazi Radojević, Stojanović, stativa! Sjajan udarac Marka Stojanovića, gađao je zaista lepo vezni fudbaler Crvene zvezde, ali ovoga puta nimo sreće da postigne pogodak. Stativa saveznik Joshua Kilija. Mogla je Crvena zvezda u finišu prvog dela igre da dođe do drugog pogotka. Vidjeli bismo sličan scenario kao u prvom meču odigranom u Irskoj, kada su crveno-beli u ranoj fazi susreta postigli pogodak, a zatim i u finišu prvog dela igre uspeli da dupliraju prednost. Nakratko interveniše Lečić. Potom Lipsluka, onda Ognjenović nešto ne želi da rizikuje u ovakvim situacijama. Znaju i futbaleri na terenu da će uskoro Manfredas Lukjan Kukas označiti kraj prvog dela igre. Dobro se snašao ovde Adam Marfi, ispred njega je Radojević. Prošao je Marfi, ide na Lečića, ali nije uspeo da prevari veznog futbalera Crvene zvezde, Boris Stojanović, pa ponovo interveniše na kratko Luka Lečić, a onda je uspeo u ovoj situaciji Lipsluk da izbori udarac iz ugla. Ukupno 7 kornera su izveli futbaleri St. Patrika u prvom delu igre. Važno je odbraniti gol u ovakvim situacijama. Svi futbaleri St. Patrika, osim jednog igrača u kaznenom prostoru, ide centrašut na 5 metara, sjajno je skočio Lečić koji sada pokazuje brzo da se izađe, brz je Mihajlo Milosević, ali Fej stiže prvi do lopte, potom i nije mogao da se zaustavi, ovde Mihajlo Milosević. Korbali, ali dobro je startovo sada Lečić, potom sam Mihajlo Milosević. Pirgić i u ovom trenutku glavni arbitar je označio kraj prvi 45 minuta. Posle prvog dela igre Crvena zvezda St. Patrick 1:0. Došli su naši mladinci do prednosti u 12. minutu utakmice. Sjajnim pogotkom Stefana Lekovića posle odlično izvedenog kornera Mihajla Milosevića. Posle toga videli smo i još nekoliko pokušaja naših omladinaca, uglavnom šutevi sa distance, kao i samu stativu koju je pogodio Marko Stojanović u finišu prvog poluvremena. Sa druge strane nekoliko i dobri šansi za gostujuću ekipu, pokušavali su iz raznih pozicija futbaleri St. Patrika da postignu pogodak. Istakao se i Bogdan Marinković sa nekoliko intervencija, kao i štoperi našeg tima sa nekoliko sjajnih startova. Nas očekuje kratka 15 minuta pauza, pa se vraćamo ponovo slikom na stadion Čukaričko, kada ćemo pratiti drugo poluvreme revanš meča između Crvene zvezde i St. Patrika u Omladinskoj ligi šampiona. Dobar dan poštovani gledaoci, dobrodošli ponovo slikom na stadion Čukaričkog. Uskoro nas očekuje početak drugog poluvremena, revanš meča između Crvene zvezde i St. Patrika u okviru Omladinske lige šampiona. Rezultat posle prvih 45 minuta je 1:0 u korist Crvene zvezde. Od 12. minuta naši mladinci vode pogotkom Stefana Lekovića posle odličnog centrašuta iz ugla od strane Mihajla Milosevića. Prednost koju naši omladinci imaju iz Irske jeste 2:1, ukupan rezultat 3:1. Vidjet ćemo kako će to izgledati u drugi 45 minuta. Vidjeli smo i po nekoliko dobri šansi na obe strane. Pamtimo iz prvi 45 minuta stativu koju je pogodio Marko Stojanović u finišu prvog dela igre. Također nekoliko dobri situacija za futbalere St. Patrika, gde se dobrim intervencijama istakao Bogdan Marinković. Loptu u drugom delu igre imaće futbaleri Crvene zvezde. Uskoro očekujemo da glavni arbitar Manfredas Lukjan Kukas da znak za početak drugog poluvremena. Ne je bilo promjena u sastavima ekipa na startu drugog dela igre. Jedinu prinudnu promjenu izvršio je Marko Neđić zbog povrede kapitena Marka Ćurića. Njega je zamenio Bratislav Marić koji je odlično poziciju štopera. Samo da ispratimo ovaj napad Crvene zvezde. Odmah su krenuli crveno-beli ofenzivno i bit će prvi udarac iz ugla u drugom poluvremenu. Ovo je drugi udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. Posle prvog kornera na ovom meču crveno-beli su uspjeli da dođu do prednosti.
kraj korne zastavice Mihajlo Milosević, situacija koju smo vidjeli i u prvom delu igre kod pogotka Stefana Lekovića. Izvodio je Milosević sve prekide, imao je jedan dobar slobodan udarac, ali nije uspeo da pogodi okvir gola. Sada oštar centrašut na prvu stativu, uspeo je Josh Kili da uhvati loptu i brzo baca loptu za Lonergana. Kreće Tomas Lonergan sa loptom, osvojio je veliki deo terena, sam je tamo, čini mi se, Jack O'Reilly, upravo tako, ali dobro je bio postavljen Ognjen Mimović, uspeli su da se odbrane crveno-beli. Marić izvukao se levo Mihajlo Milosević, desno je Ognjenović, ali lopta ide na Pirgića, pored Pirgića Ben Kurtis, na kraju lopta dolazi u noge Marka Stojanovića, veoma snažan Sam Kurtis, ali Stojanović je zadržao loptu u terenu. Lečić može da promeni stranu, radi to dosta dobro, stići će lopta do Mimovića, prati ga Luko Brajan. Ali Mimović veoma dobar dribling, još jednom prolazi Mimović, lopta na 5 metara, Stojanović, velika šansa za Crvenu zvezdu, 47. minutu. Sjajno je probio po desnu boku Ognjen Mimović, lopta neki 6-7 metara od gola Josha Kilija, pokušao Stojanović, ali čini mi se da je pogodio Rajlija u ovoj situaciji, bit će korner za Crvenu zvezdu. Da je Stojanović pogodio mrežu, mislim da bi sve bilo rešeno što se tiče ovog dvomeča. Iako Crvena zvezda ima dva gola razlike u ukupnom rezultatu, bit će teško crveno-belima. Ponovo centrašut na prvu stativu od strane Milosevića. Ljut Marko Nedić, ali sada treba biti oprezan. Kreće Adam Murphy sa loptom, kapiten Seth Patrika. Ali u nedozvoljnoj poziciji je bio Jack O'Reilly. Ovo je već treća situacija na meču gde su se fudbaleri St. Patrika našli na nedozvoljenoj poziciji. I čini mi se da je barem u dve od te tri situacije upravo Jack O'Reilly bio u ofsidu. Sada traži se Tomas Lonergan, ali lepo je premirio loptu na grudi Bratislav Marić, potom kombinacija Radovića i Stojanovića, dolazi to i Mihajlo Milosević, lep dupli pas njega i Stojanovića, sada Pirgić desno do Ognjenovića, Ognjenović ima dobru levu nogu, ali lopta odlazi daleko preko gola. Još jedan pokušaj crveno-belih, slično šutirao Ognjenović i u prvom poluvremenu. Prolazimo iza leđa i Mimović imao je i tu opciju. Pavle Ognjenović odlučio se da završi akciju udarcem, uradio je sve fudbalski u ovoj situaciji. Ide lopta ka Jacku O'Reilliju, ali sad Ognjenović je uspio da zaustavi ovo dodavanje, ali ne i da pronađe Luku Lečića. Murphy, i dalje lopta u njegovim nogama. Ispred njega Ognjenović, sada Luko Brajan, Korbali. Vidjeli smo često klana Korbalija, koji upravo traži loptu od stopera kao u ovoj situaciji, ali ono što su crveno-beli dobro radili jeste što su zatvarali vezne fudbalere St. Patrika i ne dozvoljavali im da prenesu loptu do napadača našeg rivala na ovoj utakmici. Mimović, pa Milosević, Kahvić za Stojanovića, krenuo je odmah napred i Radojević, ali Stojanović se odlučio za Kahvića, na kraju lopta stiže do Radojevića, onda Radojević dobar pokušaj, a onda zakasnili start nad Samom Kurtisom i Radojević i Kurtis ostali na travi. Za sada nijedan žuti karton nije pokazao litvanski arbitar. Nastavit će se utakmica, ipak žuti karton za Radojevića. Zakasnio je Radojević prilikom ovog starta. Nastavljena je utakmica. Luko Brajan
potom Lonergan, ali Mimović izuzetno blizu Lonerganu, lako oduzima loptu, potom na kratkog Njenovića, onda Pirgić, sudar sa Korbalijom, nema prekršaja u ovoj situaciji, onda Milosević koristi ruke, da li će i on dobiti žuti karton sada, ili ipak usmena opomena. Pokazuje ovde Manfredas Luken Kukas da je ovo poslednja opomena za Mihajla Milosevića, a ostavit će Korbali loptu Jacku Rileyu, koristit će svaki mogući prekid fudbaleri St. Patrika. Sam se izvukao Lonergan na levi bok, sada dolazi Mimović do njega, ipak Jack O'Reilly pred kazneni prostor. Na kraju još jedan offside. Kao što se rekao, koristit će svaki prekid fudbaleri St. Patrika kako bi pokušali da zaprete golu Bogdana Marinkovića. Marinković nešto kraće dodavanje ka Mimoviću, snašao se Mimović, da li ovde ima pregrešaja, pušta prednost glavni arbitar, lopta ide ka Lonerganu, na kraju start Marića, u poslednji čas je startovo Bratislav Marića, dobit će Mimović žuti karton, u samo nekoliko minuta dva žuta kartona pokazana fudbalerima Crvene zvezde. Kako se to popularno kaže, požutile su oba beka Crvene zvezde. Sada kombinacija Korbali i Jack O'Ryan, potom Murphy, skočio je Stojanović, i dalje traje opasnost, da li će neko putiti udarac, blok Lečića, potom izbacuje Gnjenović loptu. Sa svih 11 fudbalera branila se Crvena zvezda u ovoj situaciji. Jack O'Reilly, ide pas ka Lonerganu, nešto jače dodavanje, stigao je loptu Bogdan Marinković. Svakom intervencijom raste samopouzdanje mladog čuvara mreže Crvene zvezde. Leković, Lečić, obojica pod pritiskom. Sada Lečić za Mimovića. Dobar prijem lopte Mimovića. Na leđima mu je Fej. Na kraju Mimović uspeo da izbori aut. Ne žuri preteran Ognjen Mimović, prilazi po loptu Pirgić, lopta preleće Pirgića, potom glavom Rileyi, bori se Jack O'Reilly, sada on, Leković, lopta uz aut liniju ka Kakviću, uspeli su da se odbrane gostujući fudbaleri, a lopta ide pravo ka Tomasu Lonerganu, na kraju Mimović uz dosta sreće dolazi lopta u njegove noge, potom Mimović malim problemima, onda Jack O'Reilly za Lipsluka, prati ga Stojanović, oduzima loptu bez prekršaja, više prostora se otvara tamo levo za Radojevića, brz je Radojević, stići će loptu Viktor Radojević, a nije uspeo da izbori ni aut ni korner, lopta dolazi pravu naruče Josha Kilija. Spustio se sada po loptu Fej. Kombinuju Drag Rileyi i Ben Curtis. Leković dobro zatvara taj deo terena, prati ga Lonergan. Ali Lonergan uspešniji u ovom duelu, traje opasnost, dobro intervenisao Marić i dalje traje šansa. Izblokiran pokušaj Jacka O'Reillya. A onda Korbali pušta da lopta izađe van terena. Branila se Crvena zvezda i u 55. minutu centrošut Luka O'Briena, onda Jack O'Reilly šutira, pogodio je čini mi se svog saigrača Adama Murphya. Traži sada Marko Nedić od njegovih fudbalera da izađu i da oduzmu loptu, krenuo je sam Pirgić. Kombinuju štoperi St. Patrika. Bez pravog rešenja, gostujući futbaleri, sada loptu dobija Lipsluk. Pardon, to je Korbali.
ali nema pravog rešenja za vezne futbalere St. Patrika, dobro postavljeni crveno-beli na terenu u ovoj situaciji. Dva zadnja vezna su Lečić i Milosević, dok Genović i Stojanović odlaze na bokove gde zatvaraju bekove St. Patrika. Dobija loptu Lonergan koji propušta loptu za Feja, dobro postavljen Leković, izbacuje loptu u aut. Radojević na kraju gol aut, nije uspeo Lipsluk da zadrži loptu. Marinković pravo na glavu Korbaliju. Kahvić izuzetno borben. Sada Stojanović traži Marku Nedić, pas igru, ali ne stiže lopta do Radojevića. Ali Lečić veoma blizu Lonerganu, onda Marić nazad do Marinkovića. Marinković u malim problemima, uspeo je da provuče ovo dodavanje za Marića. Potom Marić gađa Kahvića, Kahvić izuzetno snažan i biće prekršaj za Crvenu zvezdu. Koristio je ovde ruke Sam Kurtis. Kahvić, ako je rođen 2004. godine, svojom konstitucijom pravi problemi rivalima koji su stariji godinu do dve od njega. Napadač rođen u Tesliću postiže zaista veliki broj pogodaka. U finišu prošle sezone je bio i najbolji strelac Zlatiborskog kupa prijateljstva, na kom igraju najbolje ekipe sa Balkanskog poluostrva. Dobra ideja sada Stefana Lekovića, pokušao je da izbaci desno Ognjena Mimovića. Nešto jače dodavanje je to bilo, ali Leković pokazuje zašto je nekada igrao na poziciji zadnjeg veznog. Dodavanje ka Lonerganu, dobar skok, krenuo je Jack O'Reilly ka lopti. Sada Lonergan, njegov pokušaj iz okreta, bilo je ovo daleko od okvira gola Bogdana Marinkovića, ali svakako Lonerganu ne treba davati previše prostora. Imao je nekoliko pokušaja u prvom delu igre. Mimović riskantno do Lekovića, stigao je do lopte Marfi, šansa je, nema gola. Neverovatno šta sada nije realizovao Adam Marfi. Mali pad komunikacije između Mimovića i Lekovića, pokupio loptu kapiten St. Patrika, ali nije uspeo da pogodi dalji ugao gola Bogdana Marinkovića. Veliku šansu su propustili gosti u 59. minutu. Dobro je skočio Kahvić. Pirgić. Desno je Mimović, ali slabo dodavanje Pirgića. Bori se Pirgić, koga je poslednje zakačila lopta, pripašće fudbalerima St. Patrika. Tvrdi prvi pomoćnik Edgaras Bačinskasas da je lopta zakačila poslednje Pirgića, ali sada Pirgić veoma borben. Ognjenović, dva njegova dobra poteza i bit će prekršaj. Bit će prekršaj za Crvenu zvezdu, nije mogao da se zaustavi ovde Korbali. Pomerio je loptu pravovremeno Ognjen Mimović i bit će dobra prilika da Crvena zvezda posle prekida zapreti i eventualno dođe do drugog pogotka na ovom susretu. Otišli su i Lečić i Leković. Na skok tu je i naravno Kahvić. Možda pozicija bolja za igrača koji se bolje služi levom nogom, ali Mihajlo Milosević svakako neprikosnoven kada su prekidi u pitanju. Asistent na današnjem meču, takođe futbaler koji je rođen 2004. godine, koji bi generalno trebao da nastupa za kadetsku selekciju Crvene zvezde. Dobar centrašut, pokušao je ponovo Leković koji je bio najviše u kaznenom prostoru, ovoga puta nije uspeo da se upiše u strelce. Definitivno nešto na čemu su radili u mladinici Crvene zvezde, prekid igra.
Leković stalno meta kada su ovakve pozicije u pitanju, korneri i skraćeni korneri. Još oko pola sata igre na stadionu Čukaričkog deli Crvenu zvezdu od plasmana u dalju fazu takmičenja u okviru Omladinske lige šampiona. Veoma borben Lečić, na kraju blag kontakt nad Korbalijem, dosudio je prekršaj glavni arbitar, a gostujući fudbaleri su odmah krenuli sa igrom. Ovoga puta nije prošla ova zamisao Tomasa Lonergana. Kakvić, pa Pirgić može da promeni stranu, pokušao je to Stefan Pirgić, ali pogodio je Lipsluka. Potom Mimović uspio da se zagradi, ali ne i da proigra Ognjenovića, i sa zemlje pokušao Ognjen Mimović, pritom je načinio prekršaj. Ono što sigurno ne manjka crveno-belima jeste agresivnost na terenu i želja za pobedom. Maksimalno idu na svaku loptu i veoma motivisani kada je svaka utakmica u pitanju, bez obzira ko je rival. To je nešto na čemu izuzetno radi Marko Neđić. Na kratko intervenisao Ognjenović, pa potom Leković. Krenuo je na loptu Stojanović i uspio da dobije ovaj vazdušni duel. I dalje se bori Marko Stojanović. Onda Lečić glavom zadržit će Adam Arfi loptu u igri. Ne treba mu davati previše prostora. Pročito je sada njegovu nameru Ognjenović. Dobra kontrola lopte Ognjenovića, ali nije pronašao Miloševića, koji ovde zakasnio sa startom. Vratit će ovde Manfredas Lukjen Kasas loptu na mesto gde je prekid bio izveden. Moraće lopta da miruje kako bi fudbaleri St. Patrika izveli prekid. Marfi, pa potom Riley. Desno je Ben Curtis. Korbali, ide lopta na levi bok za Luka O'Briena, ali Mimović izuzetno čvrst. Potom Ognjenović atraktivno petom. Lečić, lepo za Milosević, otvorilo se dosta prostora sada za kontranapad Crvene zvezde. Radojević, Stojanović, lepo je primetio Ognjenovića. Nešto slabi prijem lopte, ali odlaže Ognjenović loptu ka Mimoviću, unosi loptu Mimović unutra, levo je, desno je, pardon, Ognjenović, centar šut desnom slabijom nogom. Ipak lak posao za Josha Kilija. I dalje bez pravog rešenja Josh Kili sada spušta loptu za Rajlija. Čini se da je i promenio formaciju Kevin O'Connor. Sada sa četvoricom fudbalera u zadnjoj liniji, fudbaleri St. Patrika, barem u fazi kada imaju napad. Biće aut za Crvenu zvezdu. Mimović ka Pirgiću, Pirić glavom na pamet, mislio je da je iza njega Milosević ili Kakvić. Lak posao za štopere St. Patrika, a sada Josh Kili šalje daleko loptu ka Feju. Dobro je skočio Marić, a potom Radović izuzetno smiren u ovim situacijama. Stojanović uspio da provuče dodavanje za Kakvića, zastao je Kakvić, a onda intervencija Sema Kurtisa, nakon koje lopta završava u autu. A čini se da ćemo uskoro videti izmenu u gostujućem sastavu. Dobar dupli pas na sredini terena. Kombinovali su Lonergan i Korbali, ali uspeli su crveno-beli da zustave još jedan napad. Kombinuju Sam Curtis i Korbali. Sam je levo Luke O'Brien. Fej.
Mislim, se bez pravog rešenja u ovakvim situacijama futbaleri St. Patrika sada Fej za Luka O'Briena. Drugačiji vremenski uslovi, za razliku od starta utakmice, vetar je postao dosta jači, što otežava igračima, naročito igru dugim loptama. Dobro je pročitao ovu nameru Lečića, onda Milosević ka Pirgiću, Pirgić dao je prek for sebi, Stefan Pirgić. A kao što sam i najavio, bit će izmena u gostujućem sastavu. U igru će ući fudbaler sa brojem 4, Clark, a van terena Darius Lipsluk. Koliko vidim, neće biti preterano promena formacijski u ekipi St. Patrika. Clark, fudbaler koji je odišao na poziciju upravo na kojoj je igrao Lipsluk, u veznom redu unosi sada loptu Sam Curtis, šalje na levi bok. Riskantan potez Sema Curtisa, ali izuzetno snažan. Murphy, prati ga Mimović. I dalje sa loptom Murphy, lepo ka Luku O'Brienu, i dalje O'Brien, centar šut, skočio je Marić, ali lopta dolazi do Sema Curtisa, koji šutira daleko preko gola, zahvatio je spoljnim delom kopačke ovde Sam Curtis loptu. Nije imao potrebe da interveniše u ovoj situaciji Bogdan Marinković. A ostao je na travi Mimović. Izgleda će Mimović napustiti igru sam, tako mu signalizira glavni arbitar, a ukazat će mu se pomoć van terena. Moraće ponovo da izvede gol out Bogdan Marinković. Sa desetoricom fudbalera trenutno na terenu Crvena zvezda. A uskoro će i Nikola Pantić u igru. Vidjet ćemo da li će upravo on zameniti Ognjena Mimovića. Sačekat će se sa ovom promenom. Kahvić spušta loptu za Radojevića, ali nešto slabije dodavanje. Clark je presekao loptu, potom lopta ide ka Lonerganu. Levo je sam Murphy, ispred njega je Leković. Murphy dalje brani Bogdan Marinković. Ponovo sjajno brani Bogdan Marinković, ali dalje traje opasnost. Na kraju lopta od Ognjenovića izlazi van kaznenog prostora. Video se tačno višak na toj desnoj strani gde je Murphy primirio loptu. Sada Pirgić odlazi na poziciju desnog beka. Još jedna sjajna intervencija Bogdana Marinkovića. U 69. minutu St. Patrik je mogao da dođe do izjednačenja. Da li će se Mimović vratiti u igru? Sada prekršaj nad Lonerganom na nekih 25 metara od gola Bogdana Marinkovića. Dobra prilika da se direktno zapreti golu Bogdana Marinkovića. Sada izvršena izmena, Mimović neće moći da nastavi utakmicu. Još jednu prinudnu promenu izvršio Marko Nejić. Poziciju desnog beka zatvorit će Nikola Pantić, iako primarno igra na poziciji zadnjeg veznog. Pantić može da odigra na poziciji štopera, sada vidjet ćemo ga na poziciji desno beka, mada moguće i da Radović zaigra uz desnu out liniju, da se Marić pomeri na poziciju levo beka, da Leković i Pantić čine štoperski tandem. Naravno, vidjet ćemo posle ovog prekida kako će to izgledati. Najvažnije je sada u ovoj situaciji sačuvati gol i nadati se da Jack O'Reilly neće izvesti ovaj slobodan udarac na dobar način. Pogodio je živi zid Jack O'Reilly, a onda dobar skok Stojanovića. Kreće Pirgić napred, bilo je tu povlačenja, i dalje sa loptom Stefan Pirgić. Levo je Kahvić, ide Aleksandar Kahvić. Kahvić izblokiran. Izblokiran pokušaj Aleksandra Kahvića. U poslednji čas startovao je Drag Riley. Dobar napad Crvene zvezde. Veliki posao je radio ovde Stefan Pirgić.
prošao je pored čak dvojice futbolera. Sam Patrika odložio loptu za Kahvića, ali napadač rođen u Tesliću nije uspeo da uputi udarac ka golu. Biće četvrti udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. Sada Zvezda je očena za skok igru i ulaskom Pantića. Milosavić, dobar centrašut, boksuje loptu Josh Kili, krenuo je na nju upravo Pantić. Uspeo je prvi da loptu dođe Marfi, ali nema ovde prekršaja, zagradio je Pantić loptu i pustio da napusti teren. Biće aut za naš tim. Pantić ka Stojanoviću, na kraju loptu je zakačio Ben Kurtis. Onda dobar potez Luka O'Briena, Marfi, njegova dobra pioreta. Želeo je da pronađe Clarka, za trenutak intervenisao Leković, sada Clark ka Lonerganu. Pardon, to je Jack O'Reilly, njegov pokušaj preko gola. Sebičan je u ovoj situaciji bio napadač St. Patrika, desno se ubacivao Sam Curtis, odlučio se Jack O'Reilly na direktan udarac ka golu, međutim nije bio precizan. Cenio je ovu loptu Bogdan Marinković. Ide lopta ka Pantiću, ipak je Pantić kraj desne aut linije, veoma lepo ka Ognjenoviću. Pored njega su čak dvojica futbolera St. Patrika. Dobar potez Ognjenovića. Milosavić, stiče će lopta do Pirgića. Pirgić preko gola! Velika šansa za Crvenu zvezdu u 73. minutu. Sam je bio na nekih 5-6 metara Stefan Pirgić, ali uspeo je da na trenutak matira Joša Kilija, međutim lopta je otišla preko gola. Skočila je cela klupa Crvene zvezde kao i zapadna tribina. Sada je najvažnije odbraniti svoj gol. Ide Adam Marfi, ali Leković čita ovu nameru. Sada iznosi loptu kapiten Crvene zvezde. Na kraju biće aut za naš tim. Rajli je poslednji igrao loptom ispred Stefana Pirgića. Sigurno da šali mladi fudbaler Crvene zvezde za propuštenom šansom, ali najvažnije je sačuvati prednost do kraja utakmice. Kahvić lepo se zagradio, Pirgić ka Milosaviću, intervencija Bena Kurtisa, onda Lečić jak na sredini terena u duelu sa Korbalijom, na kraju lopta dolazi do Marića, neće žuriti Marića rešenjem. Stojanović, sada on pod blagim pritiskom, Leković, desno je Pantić, odlučio se Leković za Ognjenovića, stići će loptu Pavle Ognjenović, i dalje Ognjenović, slušala ga je lopta sve do ovog trenutka, iako je dobio udarac, pridiže se brzo Pavle Ognjenović, a onda njegov prekršaj. Sada se šali na povredu Pavle Ognjenović, ali nastavit će utakmicu za malo da sada loptu preseče Marko Stojanović, ali hoće Viktor Radojević, dodavanje odmah ka Kahviću. Kahvić ka Milosaviću, Milosavić kroz noge ovde, Korbaliju, još jednom Mihajlo Milosavić. Kreće ka lopti Stefan Pirgić. Sada Pirgić oduzima loptu bez prekršaja. U kaznenom prostoru je usamljen Kahvić, ali već su se vratili fudbaleri St. Patrika. Milosavić izgubio je dosta snage prilikom onih nekoliko duela, Mihajlo Milosavić, a onda Lečić pravi prekršaj nad Lonerganom. Brzo su izveli prekid fudbaleri St. Patrika. Luka O'Brien, Korbali, sada se on izvukao na levi bok, zaustavio ga je lako Leković, ali bit će aut za gostujuću ekipu. Priprema sada dvostruku izmenu Marko Neviđić. Vidjet ćemo ko će izaći iz igre, a vidimo da se pripremaju Davo Rakić i Uroš Branković da uđu u igru. Kombinuju štoperi St. Patrika, svi futbaleri osim Joša Kilija na polovini Crvene zvezde. Ide lopta za Korbalija, ali vratio se sada Pirgić da pomogne u defanzivi. Ognjenović, pa Pantić, lepo ka Milosaviću. Ognjenović ka Kahviću, lep prijem lopte Kahvića, krenuo je napred Stojanović. Nešto jače dodavanje, na kraju intervencija
Sema Kurtisa, možda je mogao i po zemlji da pošalje ovaj pas. Aleksandar Kahvić već kreće i umor, 76. minut utakmice, zaista visok tempo, pogotovo u drugom delu igre. Sada lep pas Milosevića i Pirgića, čuvaju loptu fudbaleri Crvene zvezde. Lečić pa Pantić, Pantić pod pritiskom, oštro je krenuo ovde Čeko Rajli, a onda Leković sjajno iznosi loptu, sada je dao nešto jači for, ali veoma uporan Stefan Leković, pokušaj loba, Leković pored gola. Dobija velike aplauze Stefan Leković za ovaj pokušaj. Uradio je sve sam štoper Crvene zvezde, a kao što sam i najavio, dvostruka promena u našem sastavu. Izigraće Pavle Ognjenović, njegova sjajna partija, a njega će zameniti Uroš Branković. A i Stefan Pirgić je van terena, njega će zameniti Davor Rakić, on će praviti društvo Aleksandru Kahviću u napadu. Velike aplauze dobijaju i Pirgić i Ognjenović. Veoma su se borili Pirgić i Ognjenović. Veliki posao su uradili na terenu, ali ostalo je još oko nešto više od 13 minuta do isteka regularnog dela igre, plus sudijska nadoknada naravno. Branković, izuzetno brz fudbaler, ali sustigao ga je ovde Marfi. Onda Pascal Onerganu koji se aktiviraju iz nedozvoljene pozicije, odmah je to dobro primetio Gevorg Ararkelijan, drugi pomoćnik na ovom meču. Peta situacija u kojoj su se fudbaleri St. Patrika našli u nedozvoljenoj poziciji. Ići će lopta ka Kahviću. Ipak Marinković pred kazneni prostor, dobro je skočio Rakić, onda Kahvić upravo za Rakića, ostavlja loptu Rakić za Brankovića, Branković, njegovi dobri potezi preko gola. Sve sam uradio Uroš Branković, namestio sebi poziciju za udarac, ali nije uspeo da pogodi mrežu. Posle one velike šanse koje imao Pirgić, preti Crvena zvezda, sada preko rezerviste Brankovića. Imaće Branković i defanzivne zadatke, fudbaler koji se vrati ove sezone posle teške povrede, operisao je prednje ukrštene ligamente, Uroš Branković. A onda Stojanović, da li je lopta ostala u igri, ipak nije. Radojević, nešto oštri start, brzo su krenuli sa igrom gostujući fudbaleri. Sam Kurtis, pa potom Clark. Sada prejako dodavanje Sema Kurtisa, nije ni krenuo ka ove lopti Jack O'Reilly. Sada pokazuje Bogdan Marinković gde će uputiti loptu. Ide lopta ka Davoru Rakiću koji dobro skače, potom Branković dobar prijem lopte. Na leđima su odmah dvojica fudbalera, ali Branković dobro čuva loptu. Onda nešto roštri start Feja, više prostora za Davora Rakića. Rakić ili Kili, na kraju Kili stiže prvi do lopte, ali lopta ostaje u igri. Kakvić, šansa je, velika šansa, gol! 2-0 za Crvenu zvezdu, strelac Mihajlo Milosavić. Od 80. minuta Crvena zvezda duplira prednost, isplatila se borbenost i Brankovića i Rakića, onda inteligentan potez Aleksandra Kahvića koji je nesebično asistirao za Mihajla Milosevića, a popularni Messi postiže pogodak za 2:0. Sada je već ukupan rezultat 4:1 i možemo slobodno da kažemo da je Crvena zvezda na korak od plasmana u dalju fazu takmičenja, gde je očekuje duel sa boljim izdvomečadom Žal Empoli, a jedan futbaler St. Patrika je ostao na travi prilikom duela sa Urošem Brankovićem. Njemu se trenutno ukazuje pomoć, nadamo se da će sve biti u redu sa futbalerom St. Patrika. Sada i
u razgovoru sa prvim pomoćnikom gostujući fudbaleri isplatila se velika želja za pobjedom i za tim drugim pogotkom naših omladinaca. Išli su maksimalno na svaku loptu, a ulaskom Rakića i Brankovića naš sastav je dobio na svežini i svakako da je to urodilo plodom i ovim drugim pogotkom. Nastavljena je utakmica, ponovo pod pritiskom štoper i Sam Patrika. Kahvić uspeo je da prevari Bena Kurtisa koji je bio na travi. Sada Stojanović, centaršut, spolje delom stopala. Lopta je prošla kroz kazneni prostor i čini se da će biti korner. Luko Brajan je poslednji igrao loptom. Peti udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. A vidit ćemo promenu u sastavu St. Patrika. U igru će ući Enien Zekve. Upravo tako, Riley neće moći da nastavi utakmicu i dalje mu se ukazuje pomoć kraj-aut linije, a Enien Zekve na terenu. Sada će dobiti znak Mihajlo Milosević da izvede peti korner za Crvenu zvezdu. Dobar centaršut, bio je u prilici Davor Akić. Nije se zatresla mreža u 83. minutu. Ali brzo se traži Jack O'Reilly. I dalje sa loptom napadač St. Patrika, pored njega je Radović koji je izbacio loptu u aut, na kraju je i dobio udarac nehotice, čini se, od Jacka O'Reillya. Daje sada znak glavni arbitar da se meč nastavi, Pantić bliži do lopte od Marfija, potom Leković, pa Kahvić je dobro primirio loptu na grudi, ali nije uspio da je zadrži, potom startuje Lečić, ide lopta ka kapitenu St. Patrika koji se je za trenutak ukliznuo, ali dalje lopta u nogama desetke St. Patrika, onda Pantić izuzetno borben, skočio je Ben Kurtis, potom Marfi, a onda Pantić za trenutak, biće prekršaj za St. Patrik, nije video ovde Pantić, Luka O'Briena koji mu se prikrao sa leđa, na kraju je usledio i kontakt. Primetio je to glavni arbitar i dosudio prekršaj za gostujuću ekipu. Kraj lopte Clark. Korbali neće izvesti ovaj prekid. Clark u kazneni prostor, dobar centrašut, ali krenuo je Marinković u malim problemima. Sada Bogdan Marinković, ali na kraju uspešno hvata loptu. Pogleda je odmah gde je Uroš Branković, nešto slabije ispucavanje. Skočio je Fej koji se potom požalio i na udarac. I dalje na travi fudbaler sa brojem 7 u tamno-plavom dresu. Sada zaustavlja igru Manfredas Lukenkukas, litvanski arbitar, i morat će Rosu Feju da se ukaže pomoća. Sada ulazi i lekarska ekipa. Zaista borbena utakmica, pogotovo u drugom poluvremenu. Dosta oštrih faulova smo videli, pogotovo na sredini terena, ali činilo se da fudbaleri Crvene zvezde imaju veću želju za pobedom, iako je St. Patrick imao nekoliko izglednih šansi. Pokušaj kapitena Marfija, nakon koje je Bogdan Marinković imao sjajnu intervenciju. Možda je utakmica mogla da ode u potpuno drugom smeru, ali Crvena zvezda je pogađala kada je to bilo bitno i možemo slobodno kažemo zaslužila ovu prednost. Iako su naši fudbaleri oslabljeni danas, nema Stefana Marinkovića i Mirka Nikolaševića koji imaju obaveze za kadetsku reprezentaciju Srbije, takođe Marko Lazetić koji nije mogao da se odazove obavezama na današnjoj utakmici zbog
obaveza u prvom timu Crvene zvezde. Sada je Eni Ezekve bio u nedozvoljenoj poziciji, to je čak šesta nedozvoljena pozicija u kojoj su se našli fudbaleri St. Patrika. Marinković, sada je i vetar učinio svoje. Dobar i prim lopte šefa stručnog štaba naših omladinaca Marka Neđića. Sada Tomas Lonergan, prati ga odmah Stefan Leković i Leković odlično čita u namelu Lonergana. Sada se vratio i Pantić, ali i dalje s loptom Tomas Lonergan, na kraju Mihajlo Milosević. Prvi dolazi do lopte, dobro dodavanje za Brankovića, krenuo je napred Rakić, pravovremeno dodavanje Rakić. Biće, čini mi se, korner. Upravo tako. Šesti udarac iz ugla za Crvenu zvezdu. Ne žuri sada Mihajlo Milosević, iako dobija upozorenje od glavnog arbitra. 87. minut utakmice. Crvena zvezda vodi 2:0. Golovima Stefana Lekovića i Mihajla Milosevića. Sada vidimo i Čarki u kaznenom prostoru. Jedan fudbaler St. Patrika je ostao na travi. Brzo je raščistio tu gužvu glavni arbitar. A pridiže se polako Ben Curtis. Sada daje znak Luken Kukas Mihajlo Miloseviću da izvede korner. Još jedan oštar centrašut. Sada Lečić pokušava glavom. Lopta i dalje je u terenu. Stići će do nje prvi Fej. Mirno vraća loptu za Josha Kilija. Vidimo da se sprema i trostruka izmjena u gostujućem sastavu. Pored Clarka i Eni Ezekvea u igru će i preostali fudbaleri sa klupe St. Patrika. Upravo Eni Ezekve centrira, nezgodno je, nije želeo ništa da rizikuje. Bogdan Marinković prebacio loptu preko prečke, biće udarac iz ugla za St. Patrik. U igru će ući fudbaleri sa brojem 6 Bartli, potom fudbaler sa brojem 19 Bjurni i fudbaler sa brojem 18 Simbi Monzambi. Clark će van terena. Dosta je pretrčao vezni fudbaler St. Patrika. Potom van terena i kapiten Adam Murphy, a van igre će i Fej. Sada će Clark izvesti korner na prvu stativu. Dobar Kakvić, sada Branković, Branković brži od Eni Ezekvea, pokazuje svoju brzinu Uroš Branković, primetio je desno Davora Rakića, nešto jače dodavanje, ali stići će loptu centarfor Crvene zvezde, prilazi tu odmah na saradnju Mihajlo Milosević, odlaže nazad loptu za Pantića, Pantić i Clark, na kraju čini se da će biti aut za St. Patrick. Traži se Lonergan, dobro interveniše Pantić, a igraće se još 5 minuta na stadionu Čukaričkog. Videli smo dosta prekida u drugom delu igre, samim tim je i Litvanac prosudio da toliko treba da iznosi sudijska nadoknada. Više prostora za Brankovića, Branković levo je primetio Radojevića, Radojević centaršut, Kakvić prečka! Velika šansa i u 91. minutu za Crvenu zvezdu.
Kahvić je pogodio prečku posle dobro izvedenog centrošuta Viktora Radovića. Onda greši Lonergan, pročito njegovu nameru Stojanović. Stojanović pa Kahvić, lep dupli pas. Pa sada Stojanović vraća loptu Kahviću. Kahvić i Sam Curtis u situaciji 1 na 1. I dalje traje opasnost, atraktivno Milosević, ali nije uspio da zadrži loptu. Sada treba biti oprezan i zaustaviti ovaj kontranapad. Lonergan, ide lopta ka Enzekveu. Ispred njega je Marić. Enzekve, nekoliko driblinga i dalje Enzekve. Sada povratno dodavanje, Clark pogodio je, čini mi se, Marića i bit će deveti udarac iz ugla za St. Patrick. Ni posle jednog prekida gostujući fudbaleri nisu uspjeli da ozbiljnije zaprete golu Bogdana Marinkovića. Uglavnom su svoje šanse tražili preko kontri i polu kontri. Intervenisao je Marinković i bit će deseti udarac iz ugla. Sada i vetar čini svoje koji duva u pravcu gola Bogdana Marinkovića. Lopta je samim tim išla bliže golu. U ovoj situaciji lopta ide izlaznom putanjom. Skočio je Radojević. Branković ponovo brži od Enzekvea. A uspio je da ga prevari. A da li će biti prekršaja? Hoće. Veliki posao je uradio Uroš Branković u ovoj situaciji. A dobit će Enzekve žuti karton. Prvi žuti karton pokazan futbolerima St. Patrika tek u nadoknadi sudijskog vremena. Mirno igraju crveno-beli, Radović vraća nazad za Marića, ipak lopta ide u noge Bogdanu Marinkoviću. Ne želi Marinković ništa da rizikuje, gađa Aleksandra Kahvića. A koristio je Kahvić ruke u ovom vazdušnom delu i bit će prekršaj za St. Patrick. Clark pa Luke O'Brien, sada rezervista Bartley. Sam Curtis umalo da preseče ovo dodavanje Marku Stojanovića, onda lopta od Kahvića odlazi van terena. Još nekoliko minuta deli Crvenu zvezdu do plasmana u drugo kolo staze šampiona. Posle pobede u Irskoj 2-1, samo da ispratimo ovaj pokušaj. Pokušaj Clarka i lak posao za Bogdana Marinkovića. Sjajno je branio Marinković na ovoj utakmici. Dosta udaraca prema golu Crvene zvezde upućeno od strane fudbalera St. Patrika. Neke ozbiljne šanse, kako u prvom, tako i u drugom delu igre, ali Bogdan Marinković je sjajno branio. Stojanović, pa Lečić. Pa potom Marić. Onda Leković, sjajno ka Brankoviću, međutim u nedozvoljnoj poziciji je bio Uroš Branković. Možda je mogao i da propusti loptu za Davora Rakića, međutim oglasio se već glavni arbitar. Sada Josh Kili čeka da njegovi saigrači odu tamo pred kazneni prostor. Ne predaju se do poslednjeg sudijskog zvižduka. Fudbaleri St. Patrika, preletela lopta Sema Curtisa. Potom čini mi se da je to Lonergan. Onda rezervista Bjorn. Neće stići loptu Marić, bit će aut za St. Patrick. Prelazi tamo Bjorn odmah i izvodi aut. Bartley, Enzekve, Sam Curtis pa sada Clark, čini mi se, ne, ipak je to bio Bjorn koji je izborio još jedan udarac iz ugla. U ovom trenutku glavni arbitar je označio kraj utakmice. Crvena zvezda je prošla u sljedeće kolo staze šampiona, gde će se susreti sa boljim iz duela Domžale Empoli. Ukupnim rezultatom 4-1 stavili su omladinci Crvene zvezde. 2-0
na revanš meču na stadionu Čukaričko golovima Stefana Lekovića i Mihajla Milosevića. Naši mladinci su potvrdili pobedu i plasman u dalju fazu takmičenja. Pozdrav sa tribina i ovacije za naše mladince. Vi naravno pratite i ostale mečeve naših omladinaca u prvenstvu kao i omladinskoj ligi šampiona. Veliki dan za Crvenu zvezdu i za omladinsku školu Crvene zvezde, a vi naravno ostanite uz program Zvezda TV-a. Do narednog viđenja, pozdrav!